A je si đavole, i ja da ne bio eoca ti jebem. A što radiš, moj druže? Jesi umoran? A gde ste? Šta radite? Evo mene ovde, sedim za stolom i pričam svaki dan sa vama. A bolan, ne znam je ja rane. Pošto ćevapi u bosnu

Pizza, buongiorno pizza, grazie, Io sono... Ako niste zaključiti, danas smo pričali ove jezike kako se izgovaraju. Pa hvala na gledanju, ostavite like, share, pa se gledamo do sljedećeg videa. Ćao!